Na ovoj površini zasnovan je semenski kukuruz. Što se tiče tehnologije proizvodnje, u jesen je zaorano MPK đubrivo 3/15, 300 kg po hektaru. U proleće predpredsetvenu pripremu urađena urea 250 kg po hektaru i folijarna prihrana sa Fertilider Axisom, da kažemo u split aplikaciji, 2 puta po 2 litre. Urađeno je kad je majka bila u fazi 6. lista 2 litre po hektaru i u fazi 10. lista 2 litre po hektaru Fertilider Axisa. Intenzivno sarađujemo zadnjih 8 godina i kao što vidite na parceli zadovoljni smo sa saradnjom i sa đubrivima koje koristimo od tima Kagro. Birate nešto što je dobro i što pokaže na terenu dobre rezultate, a u zadnjih 8 godina radimo sa Axisom, zadovoljni smo i nešto što dobro nikad ne menjate. Timako folijarno đubrivo Fertilider Axis formulacije MP318, znači naglašen je sadržaj fosfora i cinka 5,7%. Fertilider Axis pomaže biljkama u početnim fazama razvoja, utiče na ranije izbacivanje metlice, samim tim i na ujednačeniju i ravnomerniju oplodnju. Zašto nam je to bitno? Kasnijim fazama, znači duže nalivanje zrna. Suština u primjeni Axisa je da izuzetno dobro utiče na mlade biljke, znači na rast, razvoj i u stresnim situacijama se pokazao kao dobar. Znači u nekim temperaturnim kolebanjima, u sušama, vremenskim nepogodama. Znači to je suština da u datom momentu date biljci ono što treba. Ovdje imate zastupljen azot, fosfor malo je više naglašen, cink i mangan. Znači suština je da u datim momentima biljci pomognete da prevaziđe te stresne situacije i ostvarujemo izuzetno dobre rezultate. Znači pokazalo se da on ubrzava metličenje, što je mnogo bitno kod sjemenske robe, znači da imate jednu ujednačenost kod zakidanja metlica i ostalih stvari. Nešto što je dobro ne menjate i pokazalo se u praksi da je dao dobre rezultate. A šta to znači? To znači da imate određenu kvalitetu zrna kukuruza i prinos, što je vrlo bitno u sjemenskoj proizvodnji. Htio bih da naglasim da Fertilider Axis se koristi kako u sjemenskoj proizvodnji kukuruza, isto tako i u merkantilnoj proizvodnji kukuruza.